Za narednu godinu planirani budžet federacije viši od 2 milijarde i 800 miliona maraka. Od ponedeljka štrajk zdravstvenih radnika u svim domovima zdravlja u Tuzlanskom kantonu. Američki predsjednik Donald Trump krenuo u prvu turneju u zemlje Azije s ciljem povećanja trgovinske razmjene te razmatranja situacije na Korejskom poluostrvu. Dobro večer, gledate Dnevnik 3. Vlada federacije utvrdila je brojna financijska pitanja. Tako je u hitnu parlamentarnu proceduru upućen rebalans budžeta za ovu godinu, ali i predložen nacrt za narednu. 2 milijarde i 875 miliona maraka. Toliko bi sredstava vladi Federacije BiH trebalo biti na raspolaganju iduće godine. Moram reći da naš proračun je veći za 5%, ali da je zaduženje u tom proračunu manje. Znači, bilo je prošle godine 712 miliona, sad je negdje oko 600 i nešto miliona. Povećanje je to za oko 127 miliona u odnosu na ovu godinu. No koliko novca će otići na krpljenje budžetskih rupa? Hoće li se federalne vlasti u narednom periodu voditi socijalnom, restriktivnom ili razvojnom politikom? Na ova pitanja federalni premijer za našu televiziju kazao je da će, za razliku od ovogodišnjeg, budžet za 2018. godinu biti razvojnog karaktera. Kao kapitalnu investiciju izdvaja finansiranje brze ceste. Po prvi puta u budžetu federacije sljedeće godine, znači tih 180 miliona za brze ceste koje mi uzimamo od, znači, javnih kompanija. Jel tako? Ali pošto javne kompanije vlasništvo federacije, onda to mora biti prihod federacije i naravno na rashodnoj strani mi to onda ulažemo u brze ceste. Do unapređenja cestovne infrastrukture vlada federacije će i rebalansom ovogodišnjeg budžeta. Najvažnije pitanje je raspodjela kliričkog duga. Za poljoprivrednike dio od 7% sredstava, a za izgradnju brzih cesta 107 miliona. Htjeli smo da prepoznamo potrebu gradnje brzih autocesta i na određeni način pripreme dokumentacije za gradnju određenih dionica na koridoru 5C. Pored razvoja infrastrukture, vlada federacije rebalansom je odvojila i 7 miliona maraka za rješavanje pitanja boračkih kategorija. U Banja Luci je održan sastanak o projektima za izgradnju brzog puta Sarajevo-Vardište. Iako je bio najavljen, nije održan sastanak radne grupe za pripremu sastanka entitetskih ministara i premijera o izgradnji autoputa Sarajevo-Beograd. Sastanak nije održan zbog nedolaska predstavnika Ministarstva prometa i komunikacija Federacije Bosne i Hercegovine, saopštili su iz Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske. No u Banja Luci su bili predstavnici Ministarstva prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine i najavili da će uskoro biti održan sastanak entitetskih premijera Fadila Novalića i Željke Cvijanović sa državnim entitetskim ministrima o mogućoj trasi autoputa Sarajevo-Beograd. I koliko mi znademo da je potpisan neki preliminarni protokol između Turske i Srbije vezano za izgradnju ove prometnice ili preliminarno neko pismo ili tako u tome smislu. U Banja Luci je održana i prezentacija preliminarnih studija i projekata za izgradnju brzog puta Sarajevo-Vardište. Mi imamo usvojene strateške dokumente, planske dokumente, gdje je predviđena izgradnja ovog brzog puta Sarajevo-Vardište, o kome sam malo prije pričala, a isto tako i predviđena izgradnja autoputa od Vukosavlja preko Brčkog do Bijeljine i granice sa Srbijom, kao i brzog puta od Podrumanije, Sokolca preko Vlasence, Han, Pjeska, Izvornika, pa opet granica sa Srbijom. Izgradnja oko 150 km trase Sarajevo-Vardište mogla bi koštati od 800.000 do 1.200.000 eura. Podaci su konsultantskih kuća. Oblast našeg istraživanja i ispitivanja, odnosno pronalaženja optimalne trase, se nalazi na području između Vardišta i Sarajeva, gledano istok-zapad, odnosno sever-jug, to je Sokolac i Goraždin. Kada konsultant završi posao i ponudi trasu izgradnje brzog puta Sarajevo-Vardište, Bosna i Hercegovina, odnosno nadležna entitetska ministarstva, treba da apliciraju prema Evropskoj komisiji za grant sredstva za izradu projektne dokumentacije, a potom i osiguranje finansijskih sredstava za realizaciju projekta. Završen je generalni štrajk zdravstvenih radnika u kantonu Sarajevo koji je trajao 22 dana. Premijer kantona Elmedin Konaković potpisao je granski kolektivni ugovor sa sindikatom radnika u zdravstvu u kantonu Sarajevo. Podsjećamo, zdravstveni radnici tražili su satnicu od 2,75 maraka, međutim zahtjeve su morali da reduciraju na 2,60. Dogovorena je radna sedmica od 37,5 sati te koeficijent minulog rada od 0,5%.
Povodom najavljenog generalnog štrajka za ponedeljak, strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona održao je konferenciju za novinare. Rečeno je da će štrajk biti održan bez obzira na brojne pritiske i nerazumne odluke suda koje je zabranio štrajk zaposlenih u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Na zahtjev menadžmenta Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, Općinski sud u Tuzli je ekspresno zabranio štrajk zaposlenika UKC-a Tuzla, smatrajući ga nezakonitim, a menadžment neopravdanim. Sindikat ljekara će ispoštovati odluku suda na koju će se žaliti kantonalnom sudu. Ljekari i zaposlenici UKC-a Tuzla će podržati štrajk tokom polusatne pauze, dok će štrajk bez problema biti održan u svim domovima zdravlja u Tuzlanskom kantonu. Mi se zaista ne borimo samo za sebe. Nama je da se krene sa pravljenjem reda u zdravstvenom sistemu, znači pravilan način vrednovanja nekoga ko radi odgovoran posao i težak posao. Nezadovoljni ljekari traže obnavljanje pregovora sa vladom Tuzlanskog kantona i potpisivanje federalnog kolektivnog ugovora za doktore medicine i stomatologe, hitno poboljšanje standarda ljekara da bi se negativan trend odlaska ljekara u inostranstvo zaustavio. Tvrde da je već oko 40 ljekara napustilo zdravstvene ustanove u Tuzlanskom kantonu i otišlo u inostranstvo. Ukoliko se nastavi sa ovakvim odnosom prema doktorima, većina će napustiti ovu zemlju i otići iz javnog sektora tamo gdje je nama bolje. A šta je sa pacijentima i šta će biti sa zdravstvom u Bosni i Hercegovini, o tom niko ne misli. Ako mi moramo odavde ići da napravimo pregled negdje u susjednoj zemlji, a imamo ljude koji su educirani za rad i takve pretrage, a nemamo sa čime raditi, onda smo i mi nezadovoljni, a i pacijenti. Međutim, drugi sindikat medicinskih radnika nije podržao najavljeni štrajk, jer to smatra nepotrebnim, navodeći da je kantonalna vlada ispunila sve svoje obaveze iz kolektivnog ugovora. Za kolege koji najavljuju štrajk tvrde da nisu reprezentativni, te da im nisu jasni njihovi zahtjevi. Nezavisni strukovni sindikat radnika za zaposlenih u zdravstvu u ovom trenutku nije zadovoljan sa svojim primanjima, nije zadovoljan sa svojim platima, međutim u okviru zakonskih mogućnosti mi ćemo pokrenuti pregovore oko novog kolektivnog ugovora koji ističe u februaru. Zanimljivo je napomenuti da je Udruženje nezaposlenih Tuzlanskog kantona podržalo vladu i osudilo najavu štrajka ljekara. Tvrde da se pažnja vlasti treba usmjeriti na nezaposlene i socijalno ugrožene, otvaranje novih radnih mjesta i ekonomsku stabilnost. I Upravni odbor Sindikata doktora medicine i stomatologije Zeničko-Dobojskog kantona odlučio je da se priključi generalnom štrajku doktora u federaciji. Štrajk će u svim javnim zdravstvenim ustanovama početi u ponedjeljak u 7:30 i trajeće do potpisivanja kolektivnog ugovora, čiji su ključni elementi dogovoreni polovinom septembra. Predstavnici Saveza za promjene u Bijeljini su organizovali skup pod nazivom Skupština naroda. Odgovarali su na pitanje građana, ali i ukazali na goruće probleme u Republici Srpskoj. U Republici Srpskoj krše se zakoni, ekonomija tone, mladi odlaze. O svemu tome spremni smo pričati sa narodom jer vlast u Republici Srpskoj to očito ne žali. Poručili su predstavnici opozicionih partija u Republici Srpskoj na večerašnjoj Skupštini naroda. Ono što je sasvim jasno jeste da je danas Republika Srpska teritorija koja raseljava prvenstveno mlade ljude. To su mladi ljudi koji su obrazovani i koji nemaju perspektivu niti vide budućnost u Republici Srpskoj usled naravno teške ekonomske socijalne situacije i nažalost to je jedan od gorućih problema. Republika Srpska treba obnovu. Obnovu ne samo ekonomsku nego i moralnu i demografsku. I treba je politička stabilnost koja je osnovni preduslov kako bi se mogla razvijati u potpuno normalnom pravcu kao sve druge zemlje u regionu. Prvi preduslov tome je demokratija, koje u Narodnoj skupštini Republike Srpske odavno nema, poručili su predstavnici Saveza za promjene. Na svakom koraku je konstantno kršenje zakona, a institucija koja bi trebala bude primjer u poštovanju zakona jer ona donosi, ona postaje primjer bez zakonja. Zato se ovo dešava. Zato mi moramo na ovakvim mjestima da kažemo i poručimo ljudima da je ovo neodrživ sistem. Jedan od primjera nedosljednosti i nepoštivanja skupštinskih odluka i referendum o sudu i tužilaštvu, u kojem se već mjesecima lome koplje u RS-u, istakli su organizatori Skupštine naroda. Poručili su da će se na ovaj način i dalje boriti za vladavinu prava, a ne pojedinaca.
Kolegi Narodne skupštine Republike Srpske utvrdio je prijedlog dnevnog reda za održavanje posebne sjednice Parlamenta Republike Srpske sa dvije tačke. Prijedlog odluke o stavljanju van snage odluke o raspisivanju republičkog referenduma o sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine i prijedlog odluke o stavljanju van snage odluke o izboru članova Komisije za provođenje referenduma. Sjednica je najavljena za ponedjeljak. Ambasadorica SAD-a rekla je da očekuje da odluka o referendumu bude poništena. Opozicija insistira na održavanju referenduma, a vladajući uz podršku koalicije Domovina za tačku dnevnog reda izglasali su stavljanje van snage odluku o održavanju referenduma. Poslanic Demokratskog narodnog saveza će glasati za prijedlog odluke i imaju tamo potpisi svih poslanika koji traže ovu sjednicu sa prijedlogom ovih odluka. Narodna skupština RS-a je u julu 2015. godine donijela odluku o raspisivanju referenduma o radu suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Opozicija najavljuje da će tražiti od predsjednika Republike Srpske da se izvini zato što je tada zagovarao referendum koji sada suspenduje. Nisu detaljisali da li će i na posebnoj sjednici biti pištaljki. Mi dolazimo na sjednicu kao i uvijek i dolazimo u skupštinu kao i uvijek i bit ćemo protiv dnevnog reda. Opozicija smatra da će stavljanje van snage odluke o održavanju referenduma imati štetne posljedice za Republiku Srpsku. Radi se o urušavanju digniteta institucija, prije svega Narodne skupštine, ali i institucije predsjednika Republike. Također, ovakva eventualna odluka, po mom mišljenju, podrazumijeva i ponižavanje i Republike Srpske i njenih građana. O pitanju referenduma interesovala se i ambasadorka SAD-a u BiH, Morin Kormak, koja je danas razgovarala sa predsjednikom Narodne skupštine RS-a. Američki predsjednik Donald Trump krenuo je danas iz Vašingtona na prvu i višednevnu turneju po zemljama Azije, tokom koje će posjetiti Japan, Južnu Koreju, Kinu, Vijetnam i Filipine. Osim o trgovinskoj razmjeni, tokom turneje će centralna tema biti situacija na Korejskom poluostrvu. Mislim da će putovanje biti uspješno, rekao je Trump u Bijeloj kući neposredno pred odlazak. Razgovarat ćemo o trgovinskoj razmjeni i naravno o Sjevernoj Koreji. Postoji mnogo dobre volje o tom pitanju, rekao je američki predsjednik i dodao da će na Filipinima ostati dan duže. Imamo veliku konferenciju, drugu konferenciju i mislim da ćemo biti veoma uspješni. Razgovarat ćemo o trgovini i naravno o Sjevernoj Koreji. Pridruživat ćemo pomoć mnogih ljudi i zemalja i vidjet ćemo šta će se dogoditi. Mislim da ćemo imati uspješno putovanje jer je mnogo dobre volje. Jedan od glavnih ciljeva prve posjete Trumpa zemljama Azije je jačanje odlučnosti međunarodne zajednice prema denuklearizaciji Sjeverne Koreje. Trump će učestovati na samitu Istočne Azije 14. novembra i to sa zvaničnicima Kine, Japana, Južne Koreje, Australije i Rusije. Na samitu ASEAN-a će biti riječi o situaciji u Južnom Kineskom moru, gdje Kina pokušava uspostaviti dominaciju iako obale tog mora dijeli nekoliko država. Samit će biti održan u Vijetnamu, koji uz Filipine značajno participira u toj regiji. Kina i zemlje ASEAN-a su posvećene punom i efektivnom provođenju deklaracije o ponašanju strana u Južnom Kineskom moru. Već smo ostvarili značajan napredak što pokazuje da zemlje u ovom regionu imaju spremnost, mudrost i sposobnost da na odgovarajući način riješe pitanje Južnog Kineskog mora. Trump bi se među ostalim trebao susresti sa liderima Kine i Rusije, a na novinarsko pitanje članovima administracije da li će Trump, koji je Pjongjangu zaprijetio vatrom i gnjevom, uzdržanije govoriti tokom posjete, rečeno je da će predsjednik koristiti rječnik koji želi te da on govori iskreno. Sud u Španiji izdao je nalog za hapšenje smijenjenog katalonskog lidera Carlesa Puigdemona zajedno sa četiri člana katalonskog vijeća koji se trenutno nalaze u Belgiji, saopštio je Vrhovni sud u Madridu. Puigdemon i njegovi saradnici optuženi su za pobunu, zloupotrebu javnih fondova i kršenje povjerenja. Za to vrijeme Puigdemon je rekao Briselu da neće bježati od pravde i da želi da učestvuje na katalonskim izborima 21. decembra. Sirijska vlada je proglasila pobjedu na takozvanom islamskom državom u istočnom gradu Deir ez-Zor, najvećem i najvažnijem gradu u istočnoj Siriji koji je i središte proizvodnje nafte u toj zemlji. U međuvremenu Sjedinjene Države pojačale su napade na militante ISIL-a u Iraku i Siriji, odgovarajući na smrtonosni napad kamionetom u Njujorku koji ove sedmice izveo napadač odan toj terorističkoj grupi. Istovremeno kurdske i arapske milicije uz podršku američke koalicije vrše pritisak na militante na istočnoj obali Eufrata, dok su iračke snage napretovale ušavši u grad El Kaim, središte jednog od posljednjih većih područja u Iraku koje je pod kontrolom ISIL-a.
Apelaciono vijeće Suda Bosne i Hercegovine osudilo je bivšeg pripadnika vojne policije HVO-a Matu Baotića na 6 godina zatvora zbog zločina nad civilima srpske nacionalnosti u Orašju, a onda i na jedinstvenu kaznu zatvora od 13 godina, jer je Baotić ranije osuđen na 10-godišnju zatvorsku kaznu. Baotić ostaje u pritvoru do upućivanja na izdržavanje kazne u koje je uračunati 2-godišnji pritvor. Na ovu presudu ne postoji pravo žalbe. Mato Baotić je ranije zbog silovanja i premlaćivanja srpskih civila osuđen na 10 godina zatvora. Nakon žalbi taj dio presude je potvrđen, ali je naloženo novo suđenje po onim tačkama optužnice za koje je oslobođen odgovornosti. Riječ je o premlaćivanju 3 osobe srpske nacionalnosti, a presuda ovaj put kriv je. Za nečovječno postupanje prema Peri Božiću, Jovanu Cvijanoviću i S2 Baotić je osuđen na 6 godina zatvora. Objašnjenje zašto je ova presuda za razliku od prvostepeno osuđujuća dao je predsjedavajući apelacionog vijeća Mirza Jusufović. Prvostepeno vijeće nije smatralo da je premlaćivanje ovih osoba prešlo prag kojim bi to postalo nečovječno postupanje, jer nije izazvalo trajne posljedice. Međutim, stav Evropskog suda za ljudska prava je drugačiji, a toga se pridržavalo i apelaciono vijeće. Da je prihvaćen onako visoko postavljen prag za ocjenu postojanja nečovječnog postupanja, sve ove radnje bi ostale nekažnjene, što se ni u kom slučaju ne može dozvoliti. Baotić je oslobođen optužbi za premlaćivanje Jove Stevanovića. Po optužnici to se događalo između maja i augusta 1992. godine, a Stevanović je tvrdio da se to dogodilo u jesen 1992. Apelaciono vijeće je povjerovalo svjedoku, a kako prema stavu vijeća ovaj događaj nije bio predmet optužbe, za njega se nije mogla izreći osuđujuća presuda. U nastavku pogledajte i ostale vijesti iz naše zemlje. Kantonalni sud u Sarajevu ukinuo je pritvor bivšem poslaniku u Skupštini kantona Sarajevo Esadu Radeljašu. Iz kantonalnog suda u Sarajevu kažu da je odluka o ukidanju pritvora donijeta zbog Radeljaševih zdravstvenih problema. Sumnjiči ga se za krivična djela, ovjeravanje neistinitog sadržaja, podstrekivanja na zloupotrebu položaja, davanja dara i drugih oblika koristi, te pranja novca čime je sebi i drugima pribavio protivupravnu imovinsku korist od oko 1 000 000 maraka. Nastavlja se trend negativnih demografskih kretanja u federaciji, a negativan prirodni priraštaj konstantno je prisutan. U posljednje 4 godine mjesto prebivališta odjavilo je više od 10.000 osoba. Samo u prošloj godini više od 2.500 stanovnika prijavilo je prebivalište u drugoj zemlji. Stručnjaci smatraju da nema univerzalnog rješenja za ovaj društveni problem, dok istraživanje pokazuju da nerazvijenije i zemlje u razvoju imaju visok stepen smrtnosti i nizak prirodni priraštaj. Treba imati u vidu da se ne odjavljuju svi građani Bosne i Hercegovine koji odsele u inozemstvo. Bitno da kažem da je ukupan broj registrovanih odlazaka iz Federacije Bosne i Hercegovine u inozemstvo je 10.041 osoba. O poražavajućim podacima o odlasku mladih iz Bosne i Hercegovine govorilo se i na početku zasjedanja biskupske konferencije u Bosni i Hercegovini. Nadbiskup vrhbosanski kardinal Vinko Puljić govorio je i o jednakopravnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, navodeći da u nekim dijelovima BiH Hrvati nemaju svojih predstavnika u vlasti, zbog čega se osjećaju kao narod na margini života. Biskupska konferencija završava se sutra. Dnevnim redom predviđeno je da biskup između ostalog razmotre apostolsko pismo u obliku motu propria Pape Franje u vezi s pripremom i odobravanjem prijevoda bogoslužnih knjiga. Više od 3.000 učesnika okupilo se u Sarajevu na 2. regionalnom forumu inovacija Sarajevo Unlimited. Organizatori poručuju da su i ovaj put u fokusu mladi, kojima je ovo prilika da predstave svoje ideje te da se povežu sa investitorima i evropskim kompanijama. Podršku forumu pružio je i predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Dobrodošli u grad talenata. Moto je ovogodišnjeg Sarajevo Unlimiteda. To je jasna poruka da je forum prilika za sve mlade koji imaju ideju, a žele pokrenuti vlastiti biznis i ostvariti saradnju sa velikim kompanijama. Ideja samog Sarajevo Unlimiteda jeste da to bude odskočna daska i platforma za sve talente, inovatore, inovatorice, poduzetnike i poduzetnice i mjesto gdje će ljudi da se umrežavaju, uče i da kreiraju odlične priče. Podršku forumu dao je i predsjedavajući vijeća ministara BiH, istakavši da bez inovacija nije moguće govoriti o napretku i ekonomskom razvoju zemlje. Ovi mladi ljudi zaslužuju podršku i evo zaista sve ćemo uraditi što se tiče nivoa Bosne i Hercegovine, da i dalje podržavamo ovakve i slične manifestacije i stvaramo ambijent koji će im omogućiti da svoje ideje pretvore
u realne, konkretne projekte. Predsjedavajući je dodao da ovakvi događaji daju i bude dodatni optimizam, ali je iskoristio priliku i da kaže da će inicijativa za uspostavljanjem aviolinije Sarajevo-Podgorica-Skoplje biti realizirana u skorije vrijeme. Toliko u Dnevniku, u nastavku prognoza vremena i sport. Ugodne noći. Sutra će u našoj zemlji biti sunčano uz malo do umjerenu na oblaku. U jutarnjim satima, po kotlinama i uz riječne tokove, moguća je magla ili niskana oblaka. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnje temperature kretat će se od 0 do 6, a najviša dnevna do 19 stepeni. U Sarajevu sunčano uz malo do umjerenu na oblaku. Jutarnja temperatura 0, a najviša dnevna oko 13 stepeni. U nedjelju nas očekuje pretežno oblačno vrijeme, uglavnom bez padavina. Jače na oblačenje se očekuje u ponedjeljak i uslovit će kišu. Jutarnje temperature kretat će se od 4 do 10, a najviša dnevna do 18 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.